Ne dam grumen zemlje plodne, ni u gaju šljive rodne, niti bora, niti jelu. Ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, a ni cveće. Ne dam šiblje, ni drveće. Ne dam rosu, ne dam travu, ne dam Drinu, ne dam Savu. Ne dam Tisu, ni Moravu, Gazi, vode i Resavu. Ne dam jutra, ne dam zore, ne dam Adu, naše more. Ni ikonu Svetog Save, ne dam sveću krsne slave. Ne dam crkve ni hramove, ne dam komad zemlje ove. Ne dam sunce, ne dam svice, ne dam laste, ne dam ptice, pa ni gnezdo prepelice, ni u parku ljubičice. Ni slobode svoje ne dam, neću da je ikom predam. Ne dam korom, ne dam žaru, ne dam lokvanj, ne dam baru. Ne dam cvrčka, niti mrava, ni u štali mojih krava. Ne dam kuću, ne dam žito, sve je ovde plemenito. Ne dam zgradu, nit ulicu, ni dečiju cipelicu. Ne dam nebo, jer je moje, ni zastave sa tri boje. Ne dam žiču, studenicu, bevojačku pletenicu, pa ni konje razigrane, ni ljevišku, ni dečane. Kraj budaše koji stoje i pesama što se boje. Ne dam krunu, ja dvoglavu, Nemanjićku svetu slavu, ni trobojke svoje ne dam. Sav ponosan dok je gledam, od predaka ne dam groba, jer krv naša nije roba. Ni Lazara Obilića, majku devet Jugovića. Ne dam svetu ja Srbiju, ni Kosovo, Metohiju. Gde god srpska noga hoda, naš je kamen, vazduh, voda. Mogu samo da zavide i zla svoga da se stide.